gore pevajte, Hristos voskrese, radost donese. Hristos voskrese, radost donese. Zvona zvonite, svima javite. Hristos voskrese, radost donese. Slava. Draga braćo i sestre, draga deco, drage naše snajke i zetovi, dobro nam došli i Hristos vaskrese. Evo danas slavimo treći dan vaskrsenja gospodnjega, kada je gospod naš Isus Hristos hodio među ljudima ovom zemljom, on je učenicima svojim, a preko učenika njegovih i nama, ostavio jednu zapovest, govoreći, ovo vam zapovedam da ljubite jedni druge. Eto, nas je danas ljubav gospodnja sabrala da se sastanemo, da se upoznamo ovi mali, da sutra kad se sretnu da znaju da su braća i sestre i da znate da svi mi koji smo ovdje i još toliko nas ima do 1936. godine smo živjeli u istoj kući. Odnosno naši preci. Dakle, grejali su se pored istog ognjišta, pili su vodu iz iste testije, jeli su smok iz iste čase, lomili su pogaču iz istog šporeta i eto, hvala Bogu, razrojismo se da nas danas ima na sve strane. Mi smo Stevanovići po Stevanu pravocu našem koji se upokojio 1789. godine
I od njega do danas, pišući onu knjigu Rodoslovlje Stevanovo, koje će vam deda pokloniti, nijedno dete ne sme da ode, a da se ne pozdravi s dedom i da mu deda pokloni tu knjigu. Dakle, pišući to Rodoslovlje Stevanovo, našli smo 1141 živog potomka od praoca našega Stevana. Neka bi Gospod dao da se razrojavamo i da uvek imamo na umu onu zapovest Gospodnju da ljubimo jedni druge. U to ime ja vas pozivam da se pomolimo i da ovako zajednički ručamo. Sad će moje unukice da dođu da nam otpevaju molitvicu. Odi se će biti. Hristos. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. E, izvolite da vam bude prijatan ručak, a nama idu još neki gostići.